Od januara do kraja jula ove godine u Tuzlanskom kantonu dogodilo se 1600 saobraćajnih nezgoda, što je za oko 100 više u odnosu na isti period prošle godine. Smrtno su stradale 23 osobe. Kada je riječ o broju nesreća u Federaciji Bosne i Hercegovine, najviše ih je u kantonu Sarajevo, a potom u Tuzlanskom kantonu. Prema statističkim pokazateljima, u mjesecu julu ove godine na području Tuzlanskog kantona evidentirano je 270 saobraćajnih nezgoda, u kojima je smrtno stradalo 7 lica, 18 lica je zadobilo teške tjelesne povrede i 124 lica lake tjelesne povrede. Također moram reći da za prvi 10 dana mjeseca avgusta evidentirane su 73 saobraćajne nezgode u kojima je smrtno stradala jedna osoba. MUP Tuzlanskog kantona u cilju očuvanja stanja sigurnosti saobraćaja poduzima preventivne i represivne mjere. Na području kantona poduzimaju i aktivnost, odnosno akcije lokalnog i kantonalnog karaktera, gdje kroz opštu kontrolu svih učesnika u saobraćaju sankcionišu se svi prekršaji sa akcentom na one najteže saobraćajne prekršaje, to je vožnja pod dejstvom alkohola, prekoračenje kretanja motornog vozila, vožnja, odnosno korištenje mobitela tokom vožnje, kao i drugi saobraćajni prekršaj. Također ovu priliku želim iskoristiti i apelovati prvenstveno na vozače, ali svakako i na sve učesnike u saobraćaju, da poštuju zakon o osnovnoj bezbednosti saobraćaja na putevima i na taj način sačuvaju i svoj život, odnosno živote svih učesnika u saobraćaju. Oko 1200 saobraćajnih nesreća od maja do jula na području Federacije Bosne i Hercegovine izazvala je neprilagođena brzina, dok je 208 nesreća izazvalo konzumiranje alkohola, kao i gustina saobraćaja, tehnička neispravnost vozila, ali i loša putna infrastruktura, navodi o MUP-u Tuzlanskog kantona.